sindikalnih i omladinskih organizacija požrtvovno radi na izgradnji prvog velikog fiskulturnog stadiona u Sarajevu. Stadion mora biti gotov do 29. novembra. Krajionice takmiče kako bi svojim udarničkim radom ubrzali izgradnju stadiona, a s rezultatima mogli da istupe na drugom kongresu Narodne fronte Bosne i Hercegovine. Ovaj stadion omogućit će da se fiskulturni život što jače i masovnije razvije. Stoga svaki pojedinac njegove truda jer je svjestan da će taj rad biti dragocjen doprinos razvitku našeg fiskulturnog pokreta. Napredak fiskulturnog pokreta u Bosni i Hercegovini potvrđuje riješenost naše omladine da se svestrano osposobi za izvršenje svih zadataka prve pekolje. Omladinaca i omladinca sa sela nastupili su zajednički sa omladinama iz naših industrijskih centara i škola.